Poštovani slušatelji, pratite još jednu emisiju Magistra Vitae. Povodom 400. obljetnice rođenja Petra Zrinskoga, ali i 350. obljetnice od Zrinsko-Frankopanske urote, naš gost još jednom će biti profesor dr. Hrvoje Petric, Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Profesore Petrić, dobrodošli u emisiju Magistra Vitae. Evo, hvala na pozivu. Evo, ranije smo govorili o Petrovom bratu Nikoli VII. Zrinskom, tada smo spomenuli njihove najranije godine. Možete li naše slušatelje malo podsjetiti kada je i gdje rođen Petar Zrinski i što znamo o njegovoj mladosti? Petar Zrinski rođen je u Vrbovcu, dakle posjedu između Međimurja i Zagreba, 6. lipnja 1621. godine, dakle godinu dana poslije rođenja starijeg brata Nikole. Inače, braća Petar i Nikola su bili izrazito povezani u godinama djetinjstva i izgleda da se njihovo školovanje odvijalo zajedno. Njihov otac Juraj Zrinski je često izbivao od kuće ili radi sudjelovanja u 30-godišnjem ratu ili recimo u radu Hrvatskog ili Ugarsko-Hrvatskog zajedničkog sabora. Tako da su zapravo oba brata bila isprvo prepuštena odgoju majke Magdalene Elizabete Seči, s kojom se inače njihov otac Juraj vjenčao u svibnju 1619. godine u Murskoj Soboti, današnjem Prekomurju. Nakon smrti oca Jurja u 30-godišnjem ratu, koji je vjerojatno bio otrovan, dakle prema nekim izjavama, brigu o Petru Zrinsku i njegovom starijem bratu Nikoli morala je preuzeti majka, no ona se vrlo brzo udala za Nikolu Mlakovečkoga ili Malakocija, tako da su zapravo brigu kasnije preuzeli skrbnici. To su bili protonotar Stjepan Patačić i zagrebački biskup tadašnji Petar Domitrović. No oni su bili stari ljudi, vrlo brzo su umrli, pa je zapravo onda kasnije brigu za oba brata preuzelo jedno skrbničko vijeće sastavljeno od 4 člana. No, neposrednu skrb nad Petrom i nad Nikolom Zrinskim je imao njihov rođak, Franjo Bačanj, koji je bio inače unuk od Nikole Šubića Zrinskog, koji je stradao pod Sigetom herojskom smrću 1566. godine. Isto tako, dakle, Petar je zajedno sa Nikolom nakon smrti njihovog oca Jurja nominalno preuzeo dužnost legradskog kapetana, znači to je bila privatna vojna krajina koja je branila ne samo Zrinske posjede, nego i taj segment Habsburške monarhije u Međimurju, imala je sjedište u Legradu, tako da je to bilo isto važna pozicija. No ona je bila nominalna jer je po savjetu ugarskog primasa, dakle nadbiskupa Ostrogonskog Petra Pazmanja, dakle, koji je izuzetno važan za katoličku obnovu u prostorima Ugarske. On je imao veliki utjecaj na djecu, dakle Nikolu i Petra, i želio je da ih obrazuju Isusovci, dakle da budu ispravno školovani u katoličkom duhu po jednoj strani, a po drugoj da dobiju najbolju naobrazbu. Isusovčka naobrazba je tad bila najbolja. Ono što mi znamo, da je Petar zapisan na školovanju kod Isusovaca u Gracu. Tamo je zabilježen kao gramatista, što je značilo zapravo da bi bio polaznik 3. razreda gimnazije, što znači da ili je dobio ranije obrazovanje privatno ili negdje gdje mi to ne znamo. On je u Gracu ostao negdje do 1634. godine, zato jer je već te godine zabilježen na školovanju u Beču. Postoji mogućnosti da je dio školovanja stekao u Trnavi, ali za to nemamo dokaza, iako sva literatura o tome piše, dakle nismo našli nigdje dokaza da bi bio školovan na Isusovačkom učilištu u Trnavi. Ali ono što je bilo vrlo važno, da zapravo i Petar i Nikola Zrinski u pratnji kanonika Matije Senkvicija otputuju u Italiju, gdje su zapravo dobili terensku naobrazbu u toj velikoj turi, upoznali su se sa samim papom Urbanom VIII, učili su jezike, ono što je najvažnije, recimo Petar Zrinski je doma naučio hrvatski i mađarski jezik od roditelja i posluge, gdje je bio, jer je boravio dakle, na izmjenici u Ozlju i Čakovcu, pa i u drugim posjedima
Zrinski koji su bili diljem Ugarske i Hrvatske. Naravno, naučio je latinski, bez toga se nije mogao dalje školovati. Njemački, kao jezik dosta važan u vojnoj službi u to vrijeme u Habsburškoj monarhiji, i na tom putovanju talijanski. Kada se vratio kući, to je negdje bilo 1637. godine, proglašen je punoljetnim, znači nije imao 18 godina, ali već je tad bio proglašen punoljetnim, ali se već sukobio sa Osmanlijama u tim godinama. Brača su zapravo shvatila da imaju velika imanja, dakle, koja su se protezala od Jadranskoga mora skroz do Kisega, do ispod, južno od Kisega, dakle Monjo, Rokerek, odnosno Eberau. Dakle, mnogi ti posjeti su, znači, bili veliki, to je dosta velika udaljenost bila, tako da su zapravo dogovorili da svoje posjede podijele na dva dijela, da sjevernim posjedima neposredno upravlja Nikola, a južnim posjedima da upravlja Petar. S tim da su oni još uvijek bili suvlasnici svih posjeda. Petar je najviše boravio u Ozlju, dakle, gdje, a Nikola u Čakovcu. Dakle, to su zapravo sad bila dva njihova direktna upravilišta koja su bila izuzetno važna. No drugi događaj koji je izuzetno važan za razumijevanje svih daljnjih procesa je ženitba sa Anom Katarinom Frankopanom, s kojom se oženio 27. listopada 1641. godine. I to je značilo zapravo direktno povezivanje, dakle, obiteljsko dviju najjačih hrvatskih obitelji u političkom smislu, dakle, Zrinskih i Frankopana. Neki kažu Frankopanaliste, Frankopani. To su zapravo knezovi krčki, dakle, koji su kasnije preuzeli prezime. Činjenica je isto tako da je praktički brat od Ane Katarine Zrinski bio Fran Krsto Frankopan, dakle, posljednji od roda Frankopana. To su bili, znači, Frankopani su imali, podijelili su se na nekoliko loza, tri su izumrle, dakle, Cetinska, Slunjska i Ozaljska, a jedna je preživjela Tržačka loza, tako da se zapravo nekad i potpisuje kao Tržački knezovi. A otac i Franje, odnosno Frana Krste Frankopana i Katarine, je bio Vuk II. Krsto Frankopan, dakle, poznati vojskovođa. Majka im je bila Ušla Inkofer ili Inhofer. Godinu rođenja od Katarine ne znamo, dakle, možemo izvesti posrednim putem. Pretpostavlja se zapravo da je možda rođena u Bosilju, ali njoj je vrlo, vrlo malo podataka koji mogu govoriti prije vjenčanja sa Petrom. No, činjenica je bila da Petar, koji rukovodi južnim posjedima Zrinskih, je bio graničio sa Habsburškim posjedima. Nemojmo zaboraviti da Habsburgovci imaju dva izlaza na Jadransko more, svoja direktna, jedan je oko Trsta, a drugi je prostor oko rijeke. I upravo na prostoru, i ovoga drugu stvar, Zrinski su imali vrlo važne sjeverno-jadranske luke koje su im koristile za poslovanje, ali na čelu sa Bakrom, koja je bila najvažnija hrvatska luka tada, ali u to vrijeme oni su bili direktni konkurenti Habsburgovaca, i to pogotovo u Rijeci. Dakle, Rijeka i Bakar i ove druge sjeverno-jadranske luke su bile međusobni konkurenti. I sad, zbog zauzimanja zemljišta kraj Martinščice, kraj Rijeke, Petar je već bio vrlo ranih godina bio optužen za veleizdaju. Zapravo ga je spasilo to što ga je kralj trebao radi sudjelovanja u 30-godišnjem ratu. Dakle, najvećih ratova ranoga novog vijeka, dakle, koje je u 30 godina, od 1618. do 1648. godine, bitno promijenio europske odnose moći, ali i poziciju Habsburgovaca. To će biti vrlo važno zbog ovoga, svih ovih događaja koji su bili vezani uz odnose Habsburgovaca i obitelji Zrinskih. Još je dodatna pogodnost za Petra Zrinskog bila da se on istaknuo upravo u završnim bitkama 1647. i 1648. godine na njemačkom i češkom bojištu. On nije samo, znači, ratovao
za potrebe Habsburgovaca, nego je vrlo rano shvatio da je potrebno se umiješati i u mletačko osmanske ratove. Tada se vodio veliki Kandijski rat za Kretu i druga područja koja je bio posebno izražen u Dalmaciji, i Petar Zrinski je direktno pomagao na svoju ruku Mletačku republiku u borbama s Osmanlijom, odnosno protiv Osmanlija, i na kopnu i na moru. I to nanijevši Osmanlijama velike štete. Recimo, Kotorani su ga, odnosno ljudi iz prostora Boke Kotorske su ga dočekali i nagradili dragocjenim mačem koji mu je predan kao izraz poštovanja i prijateljstva. Boka Kotorska se tad nalazila u sklopu Dalmacije, odnosno Mletačke, bila je pod posjedima Mletačke republike, zvala, to su bili posjedi koji su zvali Mletačka Albanija. Kada se vratio u domovinu iz tog rata protiv Osmanlija, ali na strani Mletačke republike, on je odmah ušao u daljnje sukobe sa Osmanlijama. Jedan od poznatih sukoba sa Osmanlijama je sukob u blizini Prušća u Lici, dakle u to vrijeme, gdje je odnio prilično jaku pobjedu kao tako, ali to sad već ulazi u cijelu jednu priču ratovanja Petra Zrinskog sa Osmanlijama, koja bi možda nas udaljila od njegove osobe ili svih onih događaja zbog kojih on strada. Evo, profesore Petrić, kazali ste nam njegove najranije godine Petra Zrinskoga i sve one prije Zrinsko-Frankopanske urote. Spomenuli ste i njegov brak sa Anom Katarinom Frankopan. Što nam možete kazati o njihovom bračnom i obiteljskom životu? Mi imamo od starta mnogo podataka o tome kako je taj brak ovoga funkcionirao. Ali ono što znamo da je očito su bili i politički i ekonomski međusobno kompatibilni, imali su dakle više djece, dakle koje su im se rodila, jednog sina i tri kćeri. Dvije kćeri su završile kao časne sestre u samostanima, jedna u Zagrebu kao Clarisa, druga u ovome Klagenfurtu, odnosno Celovcu, a jedna se udala u Ugarsku i postala je vrlo važna osoba, a dakle sin je bio odgajan kao budući nasljednik. Ono što je važno za Katarinu je da je ona bila i književnica, ali i političarka. Dakle, ona kao političarka ima vrlo važnu ulogu. Neki u literaturi pokušavaju degradirati samo na razinu diplomatkinja. Mislim da ona zapravo bila puno više i s tim će se vjerojatno i druge kolegice i kolege složiti. Zato jer ona ravnopravno sudjeluje u pregovorima sa francuskim predstavnikom u Veneciji 60. godina 17. stoljeća, koji dolazi njoj u posjetu, a ne da ona ide negdje drugdje. Ili recimo njezina pozicija kada umire karlovački general 1668. godine Auersperger, onda ona pokušava za svog muža Petra Zrinskog osigurati poziciju generala karlovačkog generalata, dakle prostora vojne krajine između rijeke Kupe i Jadranskog mora, koji je bio ključan za upravo posjede obitelji Zrinski. Ona osobno odlazi kraljici Margareti u Beč lobirati za obiteljske interese, ali to vam pokazuje jednu drugu stvar, da su njoj vrata Bečkog dvora bila otvorena. Znači, mnogima su bila zatvorena, ona je mogla bez problema doći lobirati. To što nije bilo uspješno nije o njoj ovisilo. Ili recimo, ona odlazi osobno u Poljsku gdje pokušava spriječiti sklapanje braka između poljskog kralja, koji je bio prijatelj obitelji Zrinski, sa Habsburškom princezom. I nju u audijenciju u to vrijeme prima upravo kralj sa svim počastima kao prijateljicu, ne kao neku službenicu, diplomatkinju i tako da. To sad pokazuje neke stvari, tako da je njezin status bio iznimno važan, tako da možemo reći da je ona zapravo jedna od hrvatskih političarka, ali kažem, mi književnica, neka njezina književna djela su tek kasnije pronađena u pisanom obliku, dakle nisu tiskana za života, što pokazuje evo, njezin značaj, i mislim da bi o njoj trebalo posebno i mnogo više govoriti. Evo, kazali ste, nije samo bila političarka nego i književnica, isto tako i njen muž Petar nije samo bio ratnik, vojskovođa, nego i on nešto pisao. Njih vežemo uz ozaljski književno-jezični krug. O čemu se radi? E sad, to je opet međusobno povezano. Jer radi se o tome da zapravo da su
Zrinski preživjeli sa Frankopanima, dakle da su oni opstali nakon 17. stoljeća, taj krug jezičara i književnika koji je bio blizak ili povezan sa njihovim dvorom ili djelatnošću na Ozlju bi vrlo vjerojatno utjecao dalje na tijekove hrvatske književne povijesti, pa čak i utjecao na jezik, dakle kako će se dalje događati. Ali nije sad nama što bi bilo da bi bilo, nego treba pokazati da je to bila jedna smišljena akcija, dakle formiranja jezično-književnog kruga, kako se dobro naveli, a pisci su zapravo, koji su bili tu povezani, su pokušali možda svoj jezik formirati, evo recimo na jezičnim postavkama Franjevca Franje Glavinića, koji su bili. I oni zapravo nastoje stvoriti zajednički književni jezik. I to na način, zašto kažem da je to imalo dugoročne moglo imati dugoročne posljedice, da oni nisu odabirali jedno od hrvatska tri narječja, znači hrvatski jezik, tri narječja, kajkavština, štokavština, čakavština, se spajaju, odnosno dotiču upravo na prostoru oko Ozlja. To je jako zanimljivo i smatra se da je razgovorni jezik na tom prostoru, dakle gdje su ljudi međusobno, kad su međusobno komunicirali, je zapravo predstavljao poseban jedan interdijalekt gdje su zapravo bila integrirane riječi, gramatika i svi drugi oblici svih triju narječja. I Zrinski su poticali da se pišu djela koja bi bila bliska takvom jezičnom nastojanju u nekim varijantama. Tako na taj način recimo piše i Petar Zrinski, koji je na hrvatski jezik prepjevao djelo njegovog brata Nikole i objavio ga u Veneciji 1660. godine pod naslovom Adrijanskog mora Sirena. On je bratov tekst, dakle on nije to direktni prijevod, nego je prepjev upravo na taj jezik, govor oko Ozlja, i proširio ga sa stotinjak vlastitih strofa, dakle između ostalog u tim strofama je govorio protiv Njemaca u Vojnoj krajini s kojima se godinama sukobljavao na druge načine. I on zapravo, za razliku od bratovog originala, hrvatski jezik, dakle u sadržaju se nosi izrazito hrvatsko obilježje. Recimo, samo jedan detalj koji izlazi iz ovoga kruga ozaljskoga je recimo da recimo, u to vrijeme za života Vladislav Minčetić, dakle u Trubi Slovinskoj, objavljeno u Ankoni 1665. godine, dakle ovoga, on piše da je ju je ispjevao u pohvalu Petru Zrinskom. Dakle, da su i drugi, znači književnici Dubrovačkog kruga, prihvaćali već polako ideje Zrinskoga i to je bilo posebno ovoga zanimljivo. No, osim dakle Franje Glavinića, koji je boravio u Frankopanskom Trsatu, dakle u neposrednoj blizini samostanu, tu je bila još jedna važna osoba od koga je mogla primiti poticaj, to je Ivan Belostenec. Dakle, on je bio pavlin i autor je poznatog riječnika Gazofilaciuma, znači hrvatsko-latinskog i latinsko-hrvatskog riječnika, dakle, ali to je enciklopedijski riječnik gdje se gotovo enciklopedijski način objašnjavaju riječi, nama je dragocjen. Nažalost, on nije tiskan u to 17. stoljeću, nego je tiskan mnogo kasnije, pa nije imao direktni utjecaj u to vrijeme. S tim da je Belostenec živio u pavlinskom samostanu u Sveticama, to je jako blizu Ozlja, tako da su oni mogli međusobno komunicirati i zapravo se može reći da je Zrinski se i savjetovao sa Belostencem po jezičnim pitanjima i tako je zapravo došlo do tog miješanja kajkavštine, čakavštine i štokavštine, što postaje književni jezik. Ja još jedanput ponavljam, velim, bez obzira što nije ovo profesionalno reći, dakle što bi bilo da bi bilo, ali zamislite kako bi se recimo jezik razvijao hrvatski, da nije taj cijeli proces koji je bio očito ne spontan, nego je bio promišljen, znači to je bio dio političkog programa hrvatskoga, dakle da on nije bio u to vrijeme zaustavljen. Ja vjerujem da je to bio zapravo i put prema oblikovanju gramatike i drugih dakle jezičnih pomagala koji su zapravo mogli definirati hrvatski jezik u to vrijeme.
Da, iako mi ne možemo znati što bi bilo kad bi bilo, kao što kažete, ali isto je važno skrenuti ovaj pozornost na to da je nešto postojalo, da je postojao neki plan, neki projekt, da tako kažemo, da je se moglo nekako i drugčije to i odraziti i, kako bi kazali, razvijati, da bi se hrvatski jezik totalno drugčije razvijao, išao bi nekom drugom smjeru nego što ga poznajemo danas. Vrlo vjerojatno, da, vrlo vjerojatno, velim, to su stvari za nagađanje, ali se vidi da zapravo, bez obzira što dok čitate literaturu, možete naći, ne znam, Petar je bio naivan, ušao u urotu, stradao je, ali ja se sa time ne bi do kraja složio, zato jer vam pokušavam objasniti da je Petar Zrinski bio, kao i Nikola Zrinski, promišljena osoba, i radio je programski. Dakle, to nisu stvari, evo sad recimo oko tog jezičnog kruga reći ću neke stvari kasnije, ali to su sve bile programske stvari, dakle gdje on praktički možemo, to mogu na kraju vam pokušati obrazložiti, on je zapravo po mom mišljenju formirao, dakle, prvi protonacionalni hrvatski politički program. Dakle, hrvatski program vrlo jasan za ono vrijeme, velim, dosta jasno artikuliran gdje je ta jezična politika bila jedan od dijelova toga. Ali možemo reći da Petru Zrinskome okolnosti međunarodnih odnosa, djelomično smo rekli o 30-godišnjem ratu, nisu išle na ruku. Znači, nekad dok imate najbolji program i novac i resurse, ako vam nisu okolnosti na ruku, ne možete napraviti ništa. Možemo reći, dakle, da je sve mu išlo protiv onoga čemu je on težio, ali postavio je dosta važne i jasne stvari. Ja mislim da je on jedan od vrlo važnih osoba u hrvatskoj povijesti o kojoj se možda i nedovoljno govori, dakle, danas iz perspektive 21. stoljeća. Evo, nakon što smo se dotakli Petrovog književnog stvaralaštva, idemo spomenuti njegove funkcije i titule u nastavku. Sigurno su mu neke bile osigurane rođenjem, a neke je zasigurno stekao svojim vojnim angažmanom. Pa ovo smo rekli, recimo, oko pitanja legradskog kapetana, znači pošto je to bila privatna granica, dakle, plemička titula je isto bila stečena direktno rođenjem, ali čuli ste u prvom dijelu emisije njegovu želju da on preuzme upravu nad karlovačkim generalatom. Dakle, bila su dva generalata, jedan je bio varaždinski generalat između Save i Drave i ovaj drugi generalat između Kupe i Jadranskoga mora. I on je zapravo, dakle, taj karlovački generalat je osim u ovo vrijeme njegovog tasta Frankopana, dakle, oca Ane Katarine, koji je bio jedini general iz obitelji Frankopan, dakle, on je razmišljao da bi bilo najbolje da to da ga ne preuzimaju Njemačko, dakle, časništvo koje neće gledati hrvatske interese, nego da je bilo najbolje da on spoji i hrvatske interese i interese Habsburgske monarhije kao generale, jer generale su postavljali od strane Habsburgske monarhije. To mu nije uspjelo. Ali ono što mu je uspjelo, to je da preuzme poziciju hrvatskog pana nakon smrti Nikole, brata svoga. Nakon što je Nikola umro, on je bio imenovan banom 24. siječnja 1665. godine, ali zbog, mogli smo reći, nategnutih odnosa sa Habsburgovcima ili Bečkoga dvora, on je instaliran bio tek krajem 1668. Znači, ovo je bio početak 1665. krajem 1668. Dakle, možemo govoriti, gotovo 4 godine je bilo udugovlačeno da on preuzme sve ovlasti, što bi se rekao. Dakle, to su sad te njegove pozicije, titule koje mislim da su u to vrijeme bile najvažnije i ključne, pogotovo ako se pogleda pozicija hrvatskog bana, dakle, prve osobe hrvatske politike u to vrijeme. Poštovani slušatelji, pratili ste još jednu emisiju Magistra Vitae. Gost nam je bio profesor dr. Hrvoje Petrić s Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, a povodom ovogodišnje 400. obljetnice rođenja Petra Zrinskoga govorili smo o njegovim najranijim godinama, o njegovom braku sa Anom Katarinom Frankopan, te o zaljskom književno-jezičnom krugu uz koji vežemo ovaj bračni par. Idućega četvrtka, povodom 350. obljetnice Zrinsko-Frankopanske urote, donosimo emisiju o toj temi.
Vi nas svakako potražite na našoj web stranici radio-srednja-medjugorje.com, na Facebooku i na YouTube kanalu Radio Međugorje. Od vas se sada opraštaju, te vam na pozornosti zahvaljuju tonski realizator Mario Komadina, te voditelj i urednik emisije Magistra Vite Andrija Šego.